Nakon tri godine pauze zbog ograničenja koje je nametnula pandemija virusa korona u Foči, najeminentniji hiruzi Srpske i Srbije u najnovijim metodama laparoskopske i onkološke hirurgije. U Fočanskoj univerzitetskoj bolnici završen je četvrti sprat hirurških grana, a kako napreduje ostatak radova na rekonstrukciji ostatka zgrade, uvjerio se i resorni ministar Alen Šeranić. Trogodišnja ograničenja koja je nametnula pandemija virusa korona uticala su i na stručno usavršavanje hirurga. Stopiranje kretanja stručnjake Srpske i Srbije nisu spriječili da prate svjetske trendove. Pogotovo u pogledu laparoskopske minimalno invazivne hirurgije, novih pristupa uopšte hirurgiji, ali moramo to naravno sve pratiti i mislim da uspevamo u tome. Hirurgija bez velikih rezova i ožiljaka uz asistiranje kamera visoke rezolucije u operacionim salama praksa je koja se godinama usavršava u univerzitetskoj bolnici Foča. Sa posebnim akcentom na onkološku hirurgiju, tako da rezultate koje zaista postižemo mogu da se porede sa mnogo većim kućama, ne samo iz regiona, već i šire. Na jednom od vodećih hirurških skupova u regionu istaknut je i značaj usavršavanja ljekara iz Srpske u Srbiji, specijalizacije i subspecijalizacije. Planovi su i da se Udruženje Srpske organizuje po uzoru na kolege iz Srbije. A to će biti sekcija za grudnu hirurgiju, vaskularnu hirurgiju i sekcija instrumentarki. Primarni cilj unapređenja hirurgije i sekundarne zdravstvene zaštite u Skadrovskoj je i opremanje bolnica u Srpskoj. Pandemija je Fočanskoj bolnici usporila rekonstrukciju centralnog paviljona. Završen je četvrti sprat hirurških grana. U toku je rekonstrukcija ostatka zgrade. Nastavljamo dalje da radimo što se tiče operacionih sala koje je već u pozamašnom, da tako kažem, procesu. Očekujem da će to biti završeno, čime će se kompletirati ovaj dio. Ovaj projekat je napravljen na principu da sve ono što uradimo počne da radi odmah. Nemamo nikakva čekanja, mi ćemo da uselimo na ovo odjeljenje, počinjemo da radimo kao što smo počeli s angiosalom koju smo otvorili, uradili smo preko 110 koronarografija, uradili smo određene stentove. Uz angiosalu prethodno su obnovljene i opremljene zgrade poliklinike, neurologije, oftalmologije i onkologije. Za ovaj projekat Vlada Republike Srpske obezbijedila je više od 16 miliona maraka.